Privatizacija u Srbiji sprovedena je pre svega u interesu finansijskih moćnika. Vrlo često se sprovodila kako bi se recimo oprao novac sa offshore računa, novac koji je ukraden za vreme Miloševićevog režima. Taj novac je kroz privatizaciju ubačen u legalne finansijske tokove. Razni kriminalci i tajkuni su kupovali društvena preduzeća, poljoprivredna preduzeća među njima takođe, kako bi oni su kupovali ta preduzeća bez ikakvog interesa da očuvaju proizvodnju, bez ikakvog interesa da održe broj radnika, tako da su uglavnom rasprodavali nekretnine ili podizali kredite u bankama na osnovu onoga što su kupili novcem čije poreklo uopšte nije ispitivano od strane nadležnih državnih institucija i to je najveća greška u privatizaciji što poreklo novca nije ispitivano, tako da su razni kriminalci iz narkokartela mogli da kupuju preduzeća, poljoprivredna preduzeća, recimo Darko Šarić, jedan od najvećih kriminalaca iz narkokartela, on je kupio veći broj poljoprivrednih preduzeća u Vojvodini. Naravno njega ne zanima proizvodnja, njega samo zanima da novac koji je stekao na kriminalan način ubaci u legalne tokove i tako ga opere. Problem sa otimanjem zemlje u Srbiji, za razliku recimo od afričkih zemalja, je dakle to otimanje zemlje se u početku dešavalo najpre kroz proces privatizacije, ali se danas dešava i putem direktnih sporazuma između Srbije kao države i korporacija koje dolaze iz ovih zemalja koje su bogate naftom, arapskih zemalja, dakle iz Golfskog zaliva. Nedavno je napravljen taj sporazum između korporacije koje dolazi iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i države Srbije da se državno zemljište u iznosu od 16 do 20 hiljada hektara ustupi na nekih 99 godina na obrađivanje toj samoj korporaciji pod uslovima koji su još uvijek nepoznati javnosti, odnosno još uvijek je nepoznato šta Srbija dobija za uzvrat, govori se o nekom navodnjavanju i tako dalje, ali sve je to vrlo maglovito. Poljoprivreda i dalje grana u Srbiji koja stvara najveći prihod iz izvoza, dakle poljoprivreda postoji. Problem je što sve veći broj malih poljoprivrednih proizvođača nema mogućnost da živi pristojno od svog rada, što postoji monopol na tržištu, postoji monopol među otkupljivačima hrane, oni diktiraju cenu, otkupnu cenu primarnih proizvoda, tako da su seljaci i mali proizvođači prinuđeni da prodaju svoje proizvode ispod cene koštanja. Tako da sve veći broj seljaka je u vrlo nezavidnoj situaciji. Oni više nemaju svoje zadruge, nemaju više svoje poljoprivredne kombinate, poljoprivredna preduzeća, gde su imali mnogo povoljnije uslove za svoj rad. U smislu da su, mislim da su ti poljoprivredni kombinati koji su upropašćeni u procesu privatizacije bili jedna zaokružena ekonomska celina koja je imala velikog smisla jer je u njima bila zaokružena i primarna proizvodnja i prerada poljoprivrednih proizvoda i plasman na tržište. Na taj način su seljaci mogli da imaju nekog uticaja na ono što se dešava sa primarnim poljoprivrednim proizvodima, a danas su pod potpunom kontrolom monopolista i preprodavaca. Nažalost, pridruživanje Evropskoj uniji baš u pogledu poljoprivrede i u pitanju vlasništva nad zemljom ima najnegativnije posljedice zato što Srbija je ispregovarala veoma nepovoljan rok u kojem će omogućiti stranim licima i stranim korporacijama da mogu da postanu vlasnici poljoprivrednog zemljišta u Srbiji. Dakle, to je 4 godine nakon stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je stupio na snagu pre mjesec dana. Dakle, 4 godine nakon toga to je već 2017. Tada Srbija treba da omogući stranim korporacijama da budu vlasnici poljoprivrednog zemljišta. Šta to znači?
Danas strano lice i strana korporacija mogu da budu vlasnici zemljišta u Srbiji samo ako osnuju firmu u Srbiji. Dakle, razlika je što ta firma makar mora da plaća porez u Srbiji. Kroz 4 godine oni će moći da budu vlasnici zemljišta u Srbiji, ali kao firma koja je stacionirana bilo gde u svetu i neće imati nikakve obaveze prema Srbiji. Tako da ono što Pokret za slobodu traži je da se ponovo pregovara sa Evropskom unijom i da se taj rok odloži, odnosno da se potpuno zabrani prodaja poljoprivrednog zemljišta stranim licima i da se poljoprivredno zemljište ustupi domaćim malim seoskim proizvođačima koji bi obrađivali tu zemlju. Taj nepovoljni rok za prodaju poljoprivrednog zemljišta stranim korporacijama dogovoren je u interesu tajkuna koji prosto žele da to zemljište prodaju što pre, jer postoji značajna razlika u ceni poljoprivrednog zemljišta na srpskom tržištu i na međunarodnom tržištu, tako da bi oni veoma profitirali prodajom tog zemljišta, a recimo četvorica tajkuna imaju više od 100.000 hektara zajedno, dakle jedan od njih ima 30.000 hektara u Vojvodini, dakle radi se o velikom novcu koji bi oni stekli prodavajući zemljište stranim korporacijama. Postoji veliki broj raznih seljačkih udruženja koji se na različite načine protive ovim procesima, ali su ti procesi pre svega diktirani potrebom seljaka da obezbede sebi egzistenciju. Dakle, ti procesi su pre svega usmereni na povećanje cene primarnih proizvoda, dakle na borbu sa preprodavcima i sa državom. S druge strane, postoji veliki broj ili određeni broj seoskih udruženja, poljoprivrednih asocijacija koje traže da zemlja koja je u državnom vlasništvu umjesto da se prodaje raznim multinacionalnim korporacijama, da se u stvari njima rentira kako bi ga oni obrađivali. Dakle, s druge strane postoji i razna seoska udruženja koji su pod kontrolom političkih partija i čiji otpor nije vrlo pouzdan.